Ovih dana svet obilaze slike vakcinacije građana protiv virusa korona od Amerike, Rusije pa sve do regiona i Srbije. Za to vreme u Bosni i Hercegovini još niko ne zna kada će biti dostupne prve vakcine. Stručnjaci upozoravaju da u ovom slučaju ne bi trebalo da se odugovlači sa nabavkom jer je to jedini način zaštite stanovništva. Prve doze vakcine protiv virusa korona u Republiku Srbiju stigle su u utorak. Vakcinacija je počela u četvrtak 24. decembra. Vakcine su dostavljene i za sve zemlje Evropske unije, među kojima su i Hrvatska i Slovenija. Početak vakcinacije očekuje se od 27. decembra. A Bosna i Hercegovina još nije dobila vakcinu. Ne zna se kada će ona biti dostupna, osim nagovještaja da bi to moglo biti u prvom tromjesečju 2021. godine. A novac za njenu nabavku već je uplaćen. Ni iz Ministarstva civilnih poslova BiH nisu odgovorili na naša pitanja o tome kada će stići vakcina u Bosnu i Hercegovinu. Nedavno su saopštili da su naručili 1.232.000 doza vakcine, što je dovoljno za 20% stanovništva Bosne i Hercegovine. Ovo je količina koja se odnosi samo na prve narudžbine koje su nadležne zdravstvene institucije zatražile u skladu sa jasnim instrukcijama mehanizma za globalni pristup vakcinama za sprečavanje COVID-19, navode iz Ministarstva civilnih poslova BiH. Od navedenog broja Republika Srpska naručila je 400.000 doza, što je dovoljno za 200.000 građana. Za nabavku vlada Srpske izdvojila je 8,2 miliona konvertibilnih maraka. Federacija Bosne i Hercegovine uplatila je 11,7 miliona maraka za 800.000 doza. Ono što se još ne zna jeste ni ko će biti proizvođač vakcine, ni koje vakcine će doći u Republiku Srpsku i Bosnu i Hercegovinu, što je nedavno potvrdio i direktor Instituta za javno zdravstvo Republike Srpske, Branislav Zeljković. Četiri proizvođača koja su trenutno u opticaju preko Gavija, među kojima su i vektorske i RNK vakcine, možda će biti dostupne, da tako kažemo, u prvom kvartalu 2021. godine u skladu sa njihovim mogućnostima i vjerovatno će biti više vrsta vakcina dostupni u samoj Bosni i Hercegovini. Također, institut zajedno sa vladom Republike Srpske vrši paralelnu nabavku drugih potencijalnih vakcina, kao što su i ruska Sputnik 5, ali također drugih vakcina koje mogu biti dostupne u samoj Republici Srpskoj. Nadležni se pravdaju da problem nabavke vakcine leži u zakonskim procedurama, odnosno u zakonima o medicinskim sredstvima i lijekovima, kao i u zakonu o javnim nabavkama. Bivši ministar zdravlja Republike Srpske Slobodan Stanić ističe da vakcinu hitno treba nabaviti i da su izgovori kako zakon otežava postupak nabavke potpuno besmisleni. Spominje se zakon o javnim nabavkama i spominje se tu agencija za lijekove. Kako ta agencija za lijekove nije omela nabavku bolnice Šatora, kako nije omela nabavku respiratora u BiH spornih i tako dalje. Znači, kad se želi nešto riješiti, to se može riješiti. Stanić smatra da su resorna entitetska ministarstva i predstavnici Brčkog distrikta morali imati jasan prijedlog koji će ići prema savjetu ministara BiH kada je u pitanju nabavka vakcine za COVID-19. Jedan od izgovora bi bio da je ražda vlast na nivou BiH i na nivou entiteta, bilo bi izgovor to. Ovdje sada jedna je vlast i na entitetima i na nivou BiH i nikakve zapreke nema. Postoji skupštinska većina, kao što izglasava brojne druge stvari, da izglasa i potrebne izmjene zakona ili neki lex specialis za ovu situaciju, da se može ići direktno prema dobavljačima, kao što je to učinila Republika Srbija. Građani sa kojima smo razgovarali nisu željeli komentarisati činjenicu da se još ne zna kada će vakcina biti dostupna u Bosni i Hercegovini. A kada je u pitanju vakcinacija, kažu. Pa ja lično mislim da se ne bi trebalo ni vakcinisati, jer od tog nema nikakve vajde. Izmisli pa kao eto ti vakcina. Toliko od mene. Ko je prvi krenuo, najmanji je problem ko je prvi krenuo. Nemam neko mišljenje posebno, nisam doktor i nisam stručan u tom polju, tako da, mislim, ja iskreno neću primiti, tako da, ne znam za ostali. Ono što je do sada poznato jeste da predstavnici kompanije Pfizer razgovaraju sa predstavnicima na svim nivoima vlasti u Bosni i Hercegovini o planiranju potencijalne vakcinacije protiv COVID-19. Ali zvaničnih detalja još uvijek nema. I Hrvatska je među zemljama koja je svoje vakcine nabavila od kompanije Pfizer. Srbija je druga zemlja u Europi posle Velike Britanije koja je dobila Pfizer vakcinu i treća koja je počela vakcinaciju u Europi. Poslije Velike Britanije i Švajcarske. Osim ovog proizvođača, Srbija je vakcine nabavila i od nekoliko drugih kompanija, među kojima su ruske vakcine Sputnik, kineski Sinopharm, a u toku naredne godine očekuju se i dodatne količine oksfordske vakcine AstraZeneca, ali i vakcine Moderna, drugog američkog proizvođača.